Prije 45 godina desio se užasan zemljotres u Crnoj Gori. Život je izgubilo preko 100 ljudi, a šteta je bila takva da se mjerila milijardama današnjih eura. Jedini ko je pomogao građanima Crne Gore tada je bila zvanična Srbija. Svi građani Srbije su posebnom odlukom izdvajali po 2 marke od svojih plata i na taj način su sve do 1993. godine pomagali izgradnju i obnovu Crne Gore. Procijenjena vrijednost te pomoći je bila preko milijardu eura u današnjoj vrijednosti. Kako je Crna Gora na to danas uzvratila? Tako što pojedini krugovi, centri moći u Crnoj Gori traže da Crna Gora finansira usvajanje nove rezolucije o Srebrenici, koja će po ko zna koji put staviti etiketu na čelo svim Srbima da pripadaju genocidnom narodu. Ja mislim da je to sramota. Izgleda na svaku pomoć koja nam je dolazila od Srbije mi smo uzvratili sa šamarom i sa novom brukom kojom smo obrukali naše pretke. Mislim da je došlo vrijeme da se Crna Gora konačno dozove sebi i da shvati da mi bližu braću i bližu zemlju nemamo od naše Srbije. Mi smo jedan isti narod i tako će biti za vijek i vjekova.